Ukoliko vadite prvu ličnu kartu ili vam je istekla postojeća, planirate da putujete i potreban vam je pasoš ili ste možda u rešavanju pitanja registracije automobila koji vozite, naoružajte se strpljenjem. Gužve i redovi u nadležnim službama gotovo da su neizbežne, ali posao se mora obaviti, ističu građani Staropazovačke opštine. Na 100 šaltera ideš, dugo se čeka, jako dugo. Od 9 do 2 nije dugo za registraciju vozila. Nije strašno. Vidim da ljudi dosta čekaju, ali ja sam na zakazano vreme došao, tako da ja lično nisam problem. U policijskoj stanici u Staroj Pazovi prijem zahteva za izdavanje ličnih karti i pasoša vrši se svakog radnog dana od 7 do 14 sati, a podizanje ovih dokumenata je od 14 časova na šalterima 6 i 7. Podnošenje zahteva za izdavanje vozačkih dozvola i podizanje istih vrši se svakog radnog dana od 13 do 15 sati na šalteru broj 1. Registracija vozila se vrši svakog radnog dana od 7.30 do 15.30 na šalterima 2 i 3, s tim što je potrebno zakazati dan ranije od 7.30. U policijskoj stanici u Staroj Pazovi apeluju na građane da budu strpljivi prilikom predaje zahteva za izdavanje pomenutih dokumenata ili podizanja istih. Ukoliko obim posla narednih dana bude veći, radnici zaduženi na ovim poslovima radiće duže. Podsjetimo, za izradu lične karte ili putnih isprava potrebno je od 3 do 7 dana, dok se vozačke i saobraćajne dozvole izrađuju u proseku za nedelju dana. Građani Stare Pazove u sistemu su Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, koji se odnosi na zakazivanje termina za podnošenje zahteva za lične karte ili pasoše putem interneta.